Ministarka spoljnih poslova Velike Britanije Elizabeth Truss i njene kolege iz Letonije, Litvanije i Estonije dogovorili su se da jačaju kolektivnu otpornost na navodno neprijateljske postupke Rusije, navodi se u zajedničkom saopštenju objavljenom nakon njihovog sastanka u Kentu. Dogovorili su se da jačaju kolektivnu stabilnost protiv zlonamernih i neprijateljskih aktivnosti Rusije, da štite interese u sferi nacionalne bezbednosti, kako svoje tako i svojih saveznika, te pozivaju Rusiju da ispunjava međunarodne obaveze u oblasti ljudskih prava, ističe se u dokumentu. Pored toga, ministri spoljnih poslova četiri zemlje dogovorili su se da zajedno deluju na međunarodnoj sceni, zahtevajući ne samo od Rusije, nego i od Kine ispunjenje međunarodnih obaveza, uključujući i iz oblasti ljudskih prava. Ruske vlasti su više puta negirale optužbe zapadnih lidera da su postupci Moskve agresivni ili neprijateljski protiv drugih zemalja. Što se tiče Belorusije, ministarka spoljnih poslova Velike Britanije je istakla da je važno raditi na migracionoj krizi na granici sa Belorusijom, koju je predsjednik zemlje Aleksandar Lukašenko očigledno izazvao kako bi izvršio pritisak na evropske zemlje. Učesnici sastanka također su izrazili zabrinutost zbog sistematskog kršenja ljudskih prava i osnovnih sloboda u Belorusiji. U posljednje vrijeme Litvanija, Letonija i Poljska javljaju o povećanju broja privedenih ilegalnih migranata na granici sa Belorusijom, optužujući Minsk za stvaranje migrantske krize. Beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko ranije je napomenuo da Minsk više neće ograničavati priliv ilegalnih migranata u zemlje Evropske unije, jer zbog sankcija Zapada za to nema ni novca ni snage.